Integracija u Evropsku uniju i NATO savez strateški je interes Bosne i Hercegovine, rekao je ministar komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine Edin Forto prilikom sastanka u State Departmentu sa Aleksandrom Kasanovom, američkim zamjenikom pomoćnika državnog sekretara za Zapadni Balkan u Uredu za Evropu i Euroaziju. SAD prati situaciju u Bosni i Hercegovini i napade na Dayton, Forto u State Departmentu. Iz Washingtona najavljuju nove sankcije. Tokom sastanka ministra komunikacija i transporta Bosne i Hercegovine i američkog zamjenika pomoćnika državnog sekretara za Zapadni Balkan u Uredu za Evropu i Euroaziju, naglašena je i snažna podrška evropskim i euroatlantskim integracijama. Zajednički stav je jedan. Nedopustivo je da Bosna i Hercegovina zaostaje dok druge zemlje regiona ostvaruju korist od plana rasta za Zapadni Balkan. Napadi na Dejtonski sporazum i Bosnu i Hercegovinu neće proći nekažnjeno. SAD će koristiti sve raspoložive instrumente, proširiti sankcije protiv onih koji podrivaju Bosnu i Hercegovinu i njene institucije. To nije u interesu pojedinih grupa, nego svih građana Bosne i Hercegovine. Forto ističe da reformski procesi trebaju biti lišeni blokada, jer od njih ovise procesi integracija u Evropskoj uniji i NATO, a koje su od presudnog značaja za mir i stabilnost ne samo Bosne i Hercegovine, nego cijelog regiona.